Za samo 5 dana na crnogorskim putevima stradalo je čak 6 osoba. Iz uprave policije kažu da je najčešći uzrok saobraćajnih nesreća ljudski faktor. Prekoračenje dozvoljene brzine kretanja, neprilagođena brzina uslovima stanju puta, vožnja pod dejstvom alkohola u organizmu, nepropisno preticanje. Mi smo prošle godine u Crnoj Gori imali ukupno 55 smrtno stradalih lica, što je za 7 lica više nego u istom periodu, odnosno nego u 2020. godini. Posebno zabrinjava to što je više od pola stradalih starosti do 35 godina. Saobraćajni stručnjaci upozoravaju da su crni bilansi posljedica zabrinjavajućeg nivoa saobraćajne kulture, ali i stanja na putevima. Nije to dobro, ali trebalo bi to malo bolje i češće održavati, kontrolisati da li je to u redu. Vozila su vrlo često neispravna ili loše su gume. Guma je jako bitan faktor za bezbjednost saobraćaja. Naprimjer, ne treba gumu uvijek trošiti maksimalno i naprimjer, treba koristiti zimske gume na ovim sjevernim dijelovima. Guma glavu čuva. Nivo saobraćajne kulture kod naših učesnika u saobraćaju i dalje na jednom veoma niskom nivou. Policija pokušava da djeluje i preventivno i represivno, pa je samo prošle godine izdala preko 110.000 naloga za saobraćajne prekršaje, a napisano je preko 8.000 kazni zbog vožnje u alkoholisanom stanju. Korištenje mobilnih telefona također se navodi kao sve češći uzrok udesa, iako u mnogim, naročito novim automobilima, postoji mogućnost da razgovor obavite bez korištenja ruku. Međutim, ukoliko to ne koristimo, nego koristimo telefon za kucanje poruka, onda je to katastrofalno. Iz policije ponovo najavljuju pojačane kontrole i sankcije. Struka podsjeća na osnovna pravila na putu. Brza vožnja je prije svega rizična, a onda u ovakvim situacijama sad kad su hladna vremena, kad možda ima malo i poledice i toga, onda su i tragovi kočenja ili zaustavljanje i usporenje vozila duže. Iz Alfa centra pažnju skreću i na vozače početnike koji sa nedovoljno znanja i željni dokazivanja postaju učesnici u saobraćaju.